Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Infoblok na kanalu Televizije Istoka. Na samom početku vašoj pažnji preporučujemo sljedeće sadržaje. U Srbiji su još dve osobe preminule od posljedica koronavirusa, dok su registrovana 82 nova slučaja zaraze. Državljani Srbije koji se vraćaju iz zemalja sa velikim brojem zaraženih od 18. septembra imaće obavezu da se elektronski prijave zdravstvenom sistemu, rekao je Predrag Kon, epidemiolog i član kriznog štaba za suzbijanje bolesti COVID-19. Vlada Srbije donela je odluku o izradi prostornog plana područja posebne namene Nacionalni park Đerdap. U Zaječaru je počelo snimanje dokumentarnog filma o Zoranu Radmiloviću, pa je tim povodom održana i preskonferencija. Promenljivo oblačno u petak u ovom delu Srbije i svežije, temperatura do 30. podeljka. Prema zvaničnim podacima, u Srbiji su preminule još dve osobe od posljedica koronavirusa, pa je ukupan broj žrtava 738, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od posljednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus testirano je 6877 osoba, a registrovana su 82 nova slučaja zaraze. Na respiratorima je 21 pacijent. U Srbiji je od početka epidemije potvrđeno 32695 slučajeva infekcije. Ukupno je hospitalizovano 320 osoba. Procenat smrtnosti iznosi 2,26%. Do 15 sati 17. septembra u Srbiji je testirano ukupno 1.056.256 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Državljani Srbije koji se vraćaju iz zemalja sa velikim brojem zaraženih od 18. septembra će imati obavezu da se elektronski prijave zdravstvenom sistemu, rekao je Predrag Kon, epidemiolog i član kriznog štaba za suzbijanje bolesti COVID-19. Ova prijava, kako objašnjava, već postoji na portalu e-zdravlje i tu se ubacuju lični podaci, podaci o tome kada je i na kom graničnom prelazu osoba ušla u Srbiju. Prijava prema njegovim rečima traje 30 sekundi. Oni koji prema Konovim rečima ne umeju da popune prijavu elektronski, to će moći da učine preko izabranog lekara. Zamišljeno je, kaže Kon, da ovaj sistem krene sa radom od 18. septembra. Prijava prema njegovim rečima podrazumeva i odjavu 10 dana nakon prijave. Ukoliko prema rečima Kona građani koji su došli iz inostranstva osjećaju neke tegobe, treba da se jave u COVID ambulantu. Ovakav nadzor je prema njegovim rečima uveden nakon 3 nedelje razmišljanja jer, kako navodi, 50.000 ljudi nedeljno uđe u našu zemlju. To ni jedna inspekcija, ni jedna kontrola samoizolacije ne bi mogla da izdrži, rekao je Kon. On navodi i da kazna nije glavni način borbe, ali da građani podležu kaznama ako dođe do zaražavanja i naročito do tragičnih posljedica. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u Vladi Srbije Branislav Nedimović izjavio je da je naša zemlja, kada se govori o spremnosti za eventualno novi talas epidemije, apsolutno sigurna u prehrambenom smislu, ali i šire. Nedimović je rekao da je pandemija pokrenula pitanje sopstvenih robnih zaliha kada su mnoge zemlje imale problem sa snabdevanjem, ali da Srbija nije jedna od njih jer je izvozila hranu i u najtežim trenucima epidemije. Ministar je ukazao na to da kriza izazvana pandemijom nije dovela do velikih gubitaka u srpskoj poljoprivredi, navodeći da je manjih posljedica bilo među proizvođačima ranog povrća i u nekim delovima stočarstva, ali da je država reagovala jakim merama. Vlada Srbije donela je odluku o izradi prostornog plana područja posebne namene Nacionalnog parka Đerdap, a cilj je, kako je navedeno u odluci, obezbeđenje prostornih uslova za ostvarenje posebne namene područja uslovima održivog razvoja Nacionalnog parka Đerdap. Okvirna granica plana obuhvatit će delove teritorije opštine Golubac, Majdanpek, Negotin i Kladovo. Prostorni plan će, navodi se, po potrebi sadržati elemente detaljne regulacije, naročito za područja koje imaju turističkih potencijala, što će omogućiti njegovo direktno sprovođenje. Sredstva za izradu prostornog plana obezbeđuje Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Vrednost posla iznosi 16,5 miliona dinara sa PDV-om.
Saobraćaj za sve vrste vozila privremeno je obustavljen do 18. septembra u ulici Filipa Kljajića u Zaječaru na raskrsnici sa Miročkom ulicom, a prekopavanje ulice i montaža cevovoda za postrojenje u pivari razlog su privremene obustave saobraćaja u pomenutoj ulici u vremenu od 7 do 19 sati. U vremenu dok traje privremena obustava, saobraćaj je usmeren okolnim ulicama i putevima, što je obeleženo i saobraćajnim znacima. U Zaječaru je počelo snimanje dokumentarnog filma o Zoranu Radmiloviću pod nazivom Glumčina. Tim povodom je u Zaječarskom pozorištu održana preskonferencija. Planirano je da dokumentarni film o Radmiloviću zatvori filmske susrete u Nišu 2021. godine i nakon toga da bude prikazan na 30. festivalu Dani Zorana Radmilovića u Zaječaru. Producent filma je City produkcije iz Niša, koproducent Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović iz Zaječara. Premijera filma koji se snima 35 godina nakon smrti Zorana Radmilovića predviđena je 2021. godine povodom dva jubileja, 75 godina od osnivanja Zaječarskog pozorišta i 30 godina festivala Dani Zorana Radmilovića, istakao je Vladimir Đuričić, direktor Zaječarskog teatra. Ja stvarno mogu da izrazim veliko zadovoljstvo što smo deo ovog projekta koji je počeo zvanično juče i koji je jedan od načina da obeležimo jubileje koji nas čekaju naredne godine. Dakle, iduće godine imamo 75 godina od osnivanja pozorišta u Zaječaru, profesionalnog, i 30 godina festivala Dani Zorana Radmilovića. Saradnik na scenariju, glumac Milan Caci Mihajlović, koji je 13 godina radio sa Zoranom Radmilovićem u brojnim predstavama, pristao je da neko svoje iskustvo i sećanja prenese ljudima koji rade film, jer kako kaže, ako je iko to zaslužio, to je Zoran Radmilović, koga nema već 35 godina, ali zahvaljujući njegovom delu, on je izuzetno prisutan i dan danas. Ja sam pristao da pomognem koliko znam i umem, koliko me sećanje služi, a čini mi se da me dobro služi, jer sam, ne sluteći da ću ikada praviti i izdati knjige neke vezane za pozorište, a pogotovo film, beležio neke stvari. I mislim da je kvalitet tih mojih knjiga pre svega istina koja je u njima. Ništa nije izmišljeno, ništa nije, što se kaže, filovano, ono što je napisano je tako bilo. E sada, mislim da ću neko svoje iskustvo uspeti da prenesem i ovim ljudima koji prave film, jer ako je iko to zaslužio, to je Zoran Radmilović, evo 35 godina je kako ga nema, ali zahvaljujući njegovom delu, on je izuzetno prisutan i dan danas. Reditelj filma Vladimir Istić istakao je da je ogromna odgovornost i još veća čast raditi film o Zoranu Radmiloviću, jednom od najvećih srpskih glumaca koji potiče iz Zaječara. Film će po svojoj strukturi biti mozaičnog tipa, imaće jednu liniju koja će pratiti Cacijeva svedočanstva na nivou biografskih podataka, zanimljivosti, anegdota i nekih do sada neobjavljenih priča. Film će po svojoj strukturi biti mozaičnog tipa, imaće znači tu jednu liniju koja će pratiti Cacijeva svedočanstva na nivou biografskih podataka, zanimljivosti, anegdota i nekih do sada neobjavljenih priča. Imat ćemo svedočanstvo ljudi koji su dugi niz godina sarađivali sa Zoranom kroz pozorište i film. Tu bih rekao pre svega, mislim na Zdravka Šotru, Miru Banjac, Gorana Markovića i da ne nabrajamo sad dalje ljude. I veliki oslonac će biti arhivski materijal, ogromna građa koja je ostala iza Zorana i koja predstavlja jednu riznicu kulturne baštine ove zemlje. Film o Zoranu Radmiloviću je dugogodišnja želja producenta filma Olivera Paunovića, jer izuzetno poštuje i ceni lik i delo ovog glumca. Inače je ovo treći film o jednom poznatom glumcu, a deveti dokumentarni film City produkcije.
City produkcija uglavnom se bavi produkcijom filmova o poznatim ličnostima i o bitnim mestima naše lepe zemlje. Uglavnom smo se bazirali na Niš i jugoistočnu Srbiju. Ovo je prvi nacionalni projekat, da tako kažem, mada smo radili film XU, film Lutajuće srca, koji je fenomenalno prihvaćen u celoj bivšoj Jugoslaviji, o grupi, poznatoj niškoj grupi Lutajuće srca, i radili smo film o glumcu i reditelju Desimiru Stanoviću Desku, koji je takođe Nišlija i koji je takođe emitovan na raznim festivalima u Jugoslaviji i u Srbiji, ex-Jugoslaviji naravno. Film o Zoranu Radmiloviću je neka moja želja i ideja već dugi niz godina, pošto izuzetno poštujem i cenim tog glumce i njegovo delo i ono što je on sve uradio, i vrlo rado se uvek vraćam njegovim filmovima i serijama. I sa tom idejom sam i došao kod direktora Narodnog pozorišta Zoran Radmilović u Zaječaru da napravimo jednu takvu priču i da glumac Zoran Radmilović bude zabeleženi kroz dokumentarni film naše produkcije. Film treba da zatvori filmske susrete u Nišu sledeće godine, 2021. i nakon toga da bude prikazan ovde na festivalu, tako smo rekli. A nakon toga film će imati svoj život kroz razne festivale dokumentarnih filmova, kroz televizijski serijal gde planiramo da damo i nacionalnim i regionalnim i lokalnim televizijama. U vreme održavanja ovogodišnjeg dana Zorana Radmilovića bit će postavljena izložba radova sestričine Zorana Radmilovića Selene Vicković, srpske afirmisane slikarke i profesora na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu, koja je prisustvovala ovoj preskonferenciji. Gradski hor Mokranjac u petak 18. septembra u 18:30 pred spomen bistom slavnog kompozitora u centralnom gradskom parku u Negotinu održat će javnu horsku probu i zapevati Mokrančeve kompozicije. Naime, ovaj horski ansambl, koji je osnovan decembra 2017. godine kao Negotinsko pevačko društvo Mokranjac i sa kojim sve vreme kao umetnički rukovodilac i dirigent radi Ružica Rajković, vredno je vežbao i u novim uslovima koje je diktirala pandemija virusom korona. Upravo je od samih članova gradskog hora Mokranjac potekla ideja da se u septembru, mesecu koji je već 55 godina prepoznatljiv po festivalu Mokrančevi dani, ispoštuju lik i delo slavnog sugrađanina i tradicija kroz simbolično održavanje javne horske probe. Gradski horski ansambl Mokranjac na svojoj zvaničnoj Facebook stranici obavestio je javnost o svojim namerama i zamolio sve prisutne da se pridržavaju preporučenih mera za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 na otvorenom prostoru i na taj način pomognu realizaciju plemenite misije članova gradskog hora Mokranjac da se u septembru mesecu festivala centrom Negotina i u novonastalim okolnostima začuje Mokrančeva muzika. Javna horska proba u centralnom gradskom parku u Negotinu biće održana na prostoru oko muzičkog paviljona i pred spomen bistom Stevana Mokranjca iz 1939. godine, Radu Vajara Milovana Krstića, u petak 18. septembra u 18:30. Članovi gradskog hora će pre toga položiti cveće na oba spomen obeležja posvećena Mokranjcu, spomeniku u dvorištu njegove kuće i spomen bistu u gradskom parku. Pronađite idealno rešenje za toplinu vašeg doma. Tehnomedija vam nudi najveći izbor Alfa Plam štednjaka, peći i kotlova na pelet i čvrsto gorivo vrhunskog kvaliteta i dizajna. Kompletan asortiman možete pogledati u svim prodajnim objektima Tehnomedije. Spremno dočekajte zimu uz Alfa Plam. Tehnomedija, tata mate za kućne aparate. Slavine, kade, pločice i ostale keramike, ajde svi u glas! Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila! Može to i lepše! Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, boler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović iz Piliša. Kupatilski elementi, vrlo dobro! Služimo kupatilu! Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše! Posjetite naš salon keramike u Zaječaru, Negotinski put, BB, Home Center, Viva, telefon 019 428 760. Keramika Jovanović iz Piliša.
MedScan Zaječar, Tadić Dijagnostika, skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija, dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić Dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. I na samom kraju ove informativne emisije sledi detaljna vremenska prognoza. Vremenska prognoza. U petak oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom bit će na Pirinejskom poluostrvu, dok se obilni pljuskovi sa grmljavinom usled delovanja mediteranskog uragana očekuju u Grčkoj. Temperature će se kretati od 10 do 15 stepeni, dok će najtoplije biti u Francuskoj i na jugu Evrope sa temperaturama i preko 30 u plusu. Na jugu Balkanskog poluostrva u petak zbog delovanja mediteranskog uragana sa Jonskog mora bit će oblačno uz obilne pljuskove sa grmljavinom, a na obali Jonskog mora uz olujne vetrove. U ostalim predelima Balkana promenjivo oblačno i svežije ponegde sa kišom. Maksimalne temperature od 18 u Bosni do 32 stepena na jugu i jugoistoku Balkana. U našoj zemlji u petak promenjivo oblačno i svežije u smenu sunčanih i oblačnih intervala, u toku jutra ponegde se očekuje slaba kiša. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, krajem dana u slabljenju, minimalna temperatura od 14 do 18, maksimalna dnevna od 22 na zapadu do 30 stepeni na istoku Srbije. U istočnoj Srbiji u petak promenjivo oblačno i svežije u smenu sunčanih i oblačnih intervala, u toku jutra tek ponegde se očekuje slaba kiša. U Negotinskoj krajini bit će i dalje toplo. Minimalna temperatura od 16 do 18, maksimalna dnevno od 24 do 30 stepeni. U istočnoj Srbiji za vikend sunčano i umereno toplo, sledeće sedmice sunčano i veoma toplo. Maksimalna temperatura sredinom sedmice bit će preko 30 stepeni. Vremenska prognoza je ujedno i poslednja informacija u ovoj informativnoj emisiji. Pratili ste Infoblog, hvala na pažnji.